Yes, how are you? Good? Yes, you? I'm good. Wanna battle? One game? Yeah, let's Sam bre, ovo, ne znam, ovo mi je nešto, zašto bre Čekić, zašto Čekić, šta sam ti uradio? Opaliti 2 Čekića ekipa. Thank you, Hugo. 2 Čekića i opaliti. 2, 3. Još jedan. Imamo rukavica ekipa. Ako imamo magla, bacamo magla. Thank you, Sanđak. Mih, hvala ti, bratara. Imaju rukavice i oni ekipa. Dani. Boki, gdje si, brat? Imamo još 7 sekundi ekipa. 24 pobjeda. Spasio sam se. Ujebote. Samo da vidim. Hvala vi do neba ekipa. Samo da vidim ko šta je uzeo. Hugo je uzeo rukavica, Sanđak rukavica, dobra je. Do neba vi hvala ekipa.